Salon muzeja grada Beograda započeo je rad svečanim otvaranjem izložbe Unplugged – umetnost bez struje, sa kojim je otpočeo novi period u aktivnostima muzeja. Na izložbi su predstavljena dela 33 savremena srpska autora. Direktorka muzeja grada Beograda Jelena Medaković rekla je da je otvaranje tog prostora značajno za muzej grada. U deficitu smo sa izlagačkim prostorom, posebno prostorom koji se odnosi na promociju i na vidljivost savremene umetničke scene i rad savremenih autora. Trenutno u postavci imamo isključivo slike koje se već nalaze u kolekciji muzeja grada Beograda i radi se u najvrednijim autorima našeg likovnog domena i našeg vizuelnog polja stvaralaštva. Muzej grada na svoju zgradu čeka od osnivanja 1903. godine, a otvaranje salona ne predstavlja njenu zamenu. Gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić najavio je trogodišnju rekonstrukciju muzeja grada Beograda i rekao da se očekuje da radovi koštaju više od 30 miliona evra. Mislim da ne smemo da dozvolimo da kultura, tu ću dodati sport, budu deo tržišne ekonomije i moramo da uložimo kulturu i mi ćemo pokušati sledeće godine budžetom da pokažemo to. Gradska sekretarka za kulturu Nataša Mihajlović kaže da je događaj otvaranja tog izložbenog salona samo još jedan korak bliže toj novoj centralnoj zgradi Gradskog muzeja. Galerija samom estetikom trenutno nije dovoljno opremljena, ali je prilagođena ovakvim događajima. Na zvaničnom sajtu Beograda piše da zbog nedostatka prostora ne postoji organizovana stalna muzejska postavka koja je egzistirala od 1945. do 1960. a svoje izložbene aktivnosti muzej ostvaruje u područnim muzejima.